Luna Đogani navodno je operisan u bolnički centar dr. Dragiša Mišović, prenose mediji. Naime, kako se navodi, bivša reality učesnica imala je intervenciju na dojci. Luna je danas u kliničko-bolnički centar dr. Dragiša Mišović operisala promenu na dojci. Bila je prvi pacijent na kojoj je izvršen operativni zahvat. Za intervenciju su bila zadužena dva doktora. Nakon operacije, njeno stanje je stabilno, tvrdi izvor. Ovim povodom se oglasio Lunin suprug Marko Miljković, koji je demantovao ove navode. U šoku sam, nije istina, rekao je kratko Lunin suprug, ne želeći da komentariše više ovu priču. Ako je informacija tačna, želimo Luni brz oporavak. Zapratite kanal Hvala.